Kako se navodi u autorskom tekstu Kurira, u Prvom osnovnom sudu u Beogradu održano je suđenje po tužbi koju je Andrej Vučić, brat predsednika Srbije Aleksandra Vučića, podneo protiv potpredsednika Narodne stranke i narodnog poslanika Miroslava Aleksića zbog navoda o Jovanjici, koji su umeđu vremenu osporeni veštačenjem. Borivoje Borović, branilac Miroslava Aleksića, posle ročišta rekao je da je zatražio izuzeće sudije jer, kako je rekao, smatra da je pristrasan. Punomoćnik Andreja Vučića, advokat Vladimir Đukanović, istakao je da je posredi besramna manipulacija Aleksića kako bi prikrili svoj kriminal. Kaže da im je taktika da odugovlače sa procesom. Andrej Vučić je Miroslava Aleksića tužio za povredu časti i ugleda zato što je on u javnosti govorio da ima saznanja da je vlasnik Jovanjice, Predrag Kuluvija, pre hapšenja zvao predsjednikovog brata. Po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal obavljena su veštačenja Kuluvinog telefona kojima je utvrđeno da takvih poziva nije bilo, kao i da nema razmenjivanja poruka između Vučića i Kuluvije. Đukanović se pozvao ranije na ta veštačenja i ocenio da Narodna stranka na lažima gradi svoju politiku. Inače, Kuluvija je većinski vlasnik firme Jovanjica. Uhapšen je sa još 8 osumnjičenih jer je u plastenicima na tom imanju otkriveno oko 649,4 kg osušene marihuane, ali i plantaža od 65.581 stabljike kanabisa, navodi se u autorskom tekstu Lista Kurira.